Poštovana i cijenjena braćo, uvaženi majke i sestre, neka je hvala Allahu dželešanu, a salavat i selam i posla Allahu miljenike, Allahu posljedniku, Muhammedu alihi salatu i selam, njegovom časnom i čestitom rodu i njegovim ashabima, molim Allaha dželešanu da nam svima milosti bude, da nas na pravi put uputi dobrima i ovoga i budućeg svijeta, počasti njegovih zala sačuva. Molim Allaha dželešanu da se smiluje našim merhumima i živima posebice našoj ulemi i šehidima, te molim Allaha dželešanu da se smiluje našoj braći i sestrama koji su te tegobama dunjalučkima posebice našoj braći i sestrama u Palestini. Molim Allaha dželešanu da im izlaza i pomoći svoju podaj. Amin. Draga braćo, dragi sestre, danas je 4. oktobar, pa nas ovi datumi kalendarski vezuju za određene činjenice koje bih ovdje volio danas na ovoj kutbi istači. Prva okolnost vezana je za činjenicu i priliku da mi 6. oktobra imamo izbore u islamskoj zajednici, među narodom, među bošnjacima, rekao u islamskoj zajednici, odnosno u Bosni i Hercegovini, ali i unutar nas sami kao pripadnika islamske zajednice svakako. S druge strane, u ponedjeljak, izbori su dakle u nedjelju, u ponedjeljak je godina dana od kada su najsimboličniji i najilustrativniji fašisti 21. stoljeća ili 3. milenija Jevreji države Izrael napali jedan dio Palestine, Gazu, jer već godinu dana traje agresija, traje svakodnevno ubijanje ljudi, žene, djece, naše braće i naših sestara. Ove dvije činjenice ne bih volio da budu neprimjećene i da jednu i drugu ne sagledamo u kontekstu onoga što kao vjernici treba u ovim trenucima da o navedenome razmišljamo. Kada su u pitanju izbori, Allah dželešanu je izbore ponudio ljudima prije nego što su stvoreni u ezeru. Kako uzvišeni Allah dželešanu kaže, nebesima i zemlji smo ponudili emanet, pa ih oni odviše. A čovjek prihvati emanet. Doista je čovjek lahko vjeran prema samome sebi. Čovjek je taj koji je prihvatio da bira, da odabire. Svaki dan čovjek bira. Hoće li ustati ujutro na sabah ili neće, to biraš. I kad dođeš pred Boga dragoga, Allah ti dželešanu listu dana koliko si imao u svome životu iz lista i kaže, moj robe, imao si toliko i toliko dana na raspolaganju, imao si svakoga dana priliku da izabereš, da klanjaš ili da ne klanjaš. Svakoga dana si imao priliku da izabereš, hoćeš li bismilom onaj zalogaj kojeg sam ti odredio unijeti u usta svoja ili nećeš. Hoćeš li nakon njega zahvalan biti. Svakoga dana si imao izbor da uradiš nešto dobro, korisno, lijepo, za sebe, za okolinu, za društvo, za državu, narod, ume. A imao si priliku da izabereš da uradiš nešto štetno, ružno, nevaljalo. To je čovjekov izbor. Tako je izbor u nedjelju. Čovjek može da bira i da ne bira. Ako ne bira, griješi. Ne čini ono što mu je obaveza. Jer to je obaveza i emanet da glasaš. Dakle, prvo na to pitanje moramo biti svjesni kao vjernici i svjestan odgovor da ispravno postupiti. Vjernik mora glasati. Svakako drugo je pitanje za koga će glasati. To drugo pitanje jeste ono što uzvišeni Allah dželešanu kada nadao sam taj kur'anski ajet u arapskom dijelu kutbe kaže Allah vam zapovijeda da odgovornosti među vama povjeravate onima koji su ih zaslužni, koji su ih vrijedni. Kada biraš, biraj onoga koga doista smatraš da je vrijedan toga zašto ga izabiriš. To je tvoja obaveza. A svakako ima i oni koji se biraju, odnosno koji dođu u situaciju da budu birani.
najčešće oni koji vrijede nečega, izmiču. A oni koji ne vrijede, primiču. Natječu. To je, nažalost, naša svakodnevnica. S druge strane, moramo biti svjesni da kao vjernici trebamo se i, ako mogu tako kazati, ponuditi. Vidite, o tome Kur'an govori. I govoreći o jednom od plemenitih svojih robova u Jusufu, alejhi selam, Allah dželešanu kaže da je on Jusuf, alejhi selam, vladar Egipta rekao: postavi me da ja vodim brigu o zalihama ove zemlje, jer ja sam doista čuvar i znan. Jusuf, alejhi selam, se sam nudi da bude izabran. Ne treba bježati od te odgovornosti, ali podlači. Kada tu odgovornost staviš sebi na leđa, onda dobro povede računa da si teret ogroman ponio ili ponio. I da valja taj emanet nositi i dostojanstveno i pred ljude i pred Boga odgovornost za to plašiti. Zato, rezimirajući, odgovornost nas koji smo u prilici da biramo jeste obaveza da biramo. Moramo biramo. I to po svojoj savjesti da biramo one koji zavrijeđuju da budu izabrani. A sa druge strane, oni koji treba da budu birani, ne treba da bježe od toga da budu birani, svakako ako su za to kompetentni. Jer Jusuf onih selam ne kaže: biraj me zato što bih ja volio to da budem. Nego ja sam čuvara i znam. Ja znam raditi taj posao. Zato me birajte. Ako znam, dakle ponudi se. I kad budeš ponuđen, dobiješ odgovornost, onda amanet nemoj izigrati. Izigraš li ga, nikad neće dževa Bogu dragom srcu dati. Nikad. Jer to nije dževa jedne kuće, jedne porodice ili sebe samoga. Valja Bogu dragom za sve ljude čiji se amanet iznevjerio. Zato vas molim, glasajmo, a vi koji ste u prilici da budete birani, budete li vi izabrani, taj emanet časno i dostojanstveno nosite, pa ako treba i glava i s ramena ide, a čast, dostojanstvo i poštenje ne smije da budu narušene. S druge strane, Palestina, naša Gaza, godinu dana ummet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem ne postoji. Nema sljedenika Muhammeda i selam na dunjalu. Zapamtite to što sam rekao. Danas imaju samo oni poput mene i vas ovdje koji kažemo da smo sljedenici Muhammeda i selam i ko da nam je to eto nešto do toga stalo. Nismo ni mi iskreni. A posljedice nisu iskreni oni koji doista mogu više da od nas običnih urade. Doista. Zato danas, kada se nalazimo godinu dana nakon početka ove agresije u Palestini, želim sebe i vas podsjetiti na okolnost da imamo barem nadu. Molim vas, barem se opravdavajte tako kako sam i prošlog petka rekao, da uradite što može, nešto se sitno neko i od nas može uraditi. Možeš se barem domov sjetiti, pa pred Bogom dragi me kaže, ja sam se barem domov sjećao da sam onu neku markicu tamo dao za nešto da tom narodu pomognem. A sa druge strane su oni koji to zločine. Svijet se sav pokazao, evo cijela Europa u koju smo se mi zaklinjali, zapadne zemlje koje se diče demokratijom, ljudskim pravima, pored umeta Muhammeda alejhi selam su pokazali pravo lice. Pokazuju ga. Pokazuju ga u Libanu, počinju ratovi i drugi. Stavljaju se na stranu onih koji napadaju, a ne onih koji se brane. To je lice današnjeg svijeta kojeg mi u zvijezde ukivamo. Međutim, vi znate, naš je narod jednu dobru izreku skovao i rekao: sve puca kad je najtanje, a zulum kad je najdeblji. Doista svijet i ljudska civilizacija dolaze do granica zuluma koje ljudski rod može da čini. Gdje će i kada šta početi da puca, Allah najbolje zna. Ali mnogo
zaboravio. Svi su bivali i nestajali. Koliko god su neki mislili, poput fašista koji su u Drugom svjetskom ratu zamislili da će 1000 godina vladati Treći Rajh, pa svi znamo gdje su. Tako i današnji oni koji su tada bili proganjani, misle da će uspostaviti nešto na zulumu što će do ne znam ti kojih godina trajati. Nikada to tako neće biti. Zato da bih i sebe i vas ohrabrio u ovome zulumu u kome živimo, želim vas podsjetiti na kur'anske ajete i na hadisi šerife. Na ajeti kerim u kome Allah Dželešanu kaže: a ti nemoj nikako da pomisliš da Allah ne motri na djela onih zločinaca koji svoja zla djela izvode. Neka znaš da im on samo pušta do dana kada će im njihovi pogledi ostati ukočeni i kada će žureći pognutih glava ispreda i sa strepnjom gledati. Srca će im toga dana prazninom ispunjena biti. Dat će Allah, pa će svačiji zulum završiti, pa tako i zulum onih koji danas to čine u Palestini. Allahov poslanik alejhi selam kaže: Allah uistinu pušta nasilnika da nasilje na zemlji čini, ali kada ga zgrabi, ne ostavlja ga dok ga ne uništi. Ja molim Allaha Dželešanu na kraju ove hutbe da nama Bošnjacima da svijesti i pameti da u nedjelju izađemo na izbore i svoje povjerenje damo onima koji doista to zaslužuju. A sa druge strane molim Allaha Dželešanu, dovom kojom je Nuh alejhi selam, citirao sam je prije hutbe, molio Allaha Dželešanu u bezizlaznoj situaciji: gospodaru naš, mi smo nadječani, od tebe tražimo da se osvetiš. Molim Allaha da se osveti za zulum koji se nad palestinskim narodom sprovodi i čini, i nad zulumom svim onima kojima se zulum čini na ovome svijetu. Molim Allaha Dželešanu